Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infopuls. Na osnovu člana 151 stav 4 statuta grada Vranja, predsednik Skupštine dr. Dejan Tričković zakazuje za utorak 5. septembra 2017. godine sa početkom u 10 časova javnu raspravu o nacrtu odluke o promeni statuta grada Vranja. Nacrt odluke o promeni statuta utvrđen je na sednici Skupštine održanoj 19. 7. 2017. a javna rasprava će biti održana u Velikoj sali Skupštine grada. Nacrtom odluke o promeni statuta grada Vranja predlažu se promene statuta grada i to u odredbama koje se odnose na organizacionu strukturu grada u pogledu nadležnosti organa grada i odredbama koje se odnose na organizacionu strukturu gradske opštine Vranjska Banja. Po planu konsolidacije apotekarske ustanove Vranje, nedavno je zatvorena apoteka u ulici Partizanski put, a u narednom periodu slediće nova zatvaranja u gradu, ali i u okrugu. U budućem periodu nas očekuje drugačija mreža gradskih apoteka, a sve sa ciljem da apotekarska ustanova stane na svoje noge, kaže Aleksandar Stajić, pomoćnik gradonačelnika Vranja za zdravstvo i koordinator radne grupe za konsolidaciju ustanove. Apoteka u Donjem Vranju je bila nerentabilna i to je bio razlog za njeno zatvaranje. Prema navodima iz Puteva Srbije podnet je zahtev za pokretanje javne nabavke za izradu idejnog projekta sa studijom opravdanosti petlje za Vranjsku Banju sa autoputa Koridora 10. Meseci su prošli nakon odluke vlade Srbije da se odobri gradnja isključenja za Vranjsku Banju, da bi tek krajem prošle godine bila raspisana prva javna nabavka za izradu projekta Banjske petlje. Međutim, na javnu raspravu, odnosno na javnu nabavku koju su raspisali Putevi Srbije, niko se nije javio, pa se čitav postupak pokreće iznova. Nakon donošenja rešenja o obrazovanju komisije za sprovođenje postupka javne nabavke, stiču se uslovi za pripremu konkursne dokumentacije i objavljivanje tendera za izradu navedenog projekta, kažu iz Puteva Srbije. Kako čitav posao finansiraju i vode Puteve Srbije, lokalna samouprava nema neke značajne mogućnosti da učini kako bi se posao ubrzao, kaže za OK Radio Dragan Sentić, predsednik opštine Vranjska Banja. Prvi tender nije uspio iz razloga što su opredeljena mala sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije, tačnije 3 miliona dinara. Posle toga je suma duplirana na 6 miliona i trebalo bi da se sprovede javna nabavka za taj posao, pojašnjava Sentić. Za slučaj da ova javna nabavka uspe, prestoji još posla ispunjavanja procedura kako bi se jednog dana krenula sa realizacijom projekta. A kompanija Teklas i opština Vladičin Han pozivaju sve građane opštine Vladičin Han i okruga da u petak 18. avgusta sa početkom od 10 sati prisustvuju ceremoniji polaganja kamena temeljca za izgradnju novih proizvodnih kapaciteta i rekreativnog bazena za potrebe zaposlenih i kompaniji Teklas. Ceremoniji će prisustvovati predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sa delegacijom Vlade Republike Srbije, zatim vlasnici i menadžment kompanije kao i lokalno rukovodstvo. Nakon najavljene privatizacije banja u Srbiji početkom ove godine, među kojima se nalaze i Vranjska i Bujanovačka banja, ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić izjavio da veruje da će država i vlada imati snage i volje da do kraja odrade privatizaciju banja, te dodao da su našim banjama potrebna nova ulaganja, ali i partneri. To znači ne samo privatizaciju banja i prodaju, već i javno-privatno partnerstvo. Želje da i država učestvuje u rekonstrukciji i izgradnji banja zajedno sa privatnim partnerima, rekao je Ljajić. To podrazumava, on je dodao, različite vrste strateških partnerstava i ulaganja stranog kapitala i države. Pa kada bi pitali iskreno rečeno i poslovodstvo tih banja i radnike koji rade u tim banjama, niko ne bi bio za privatizaciju i promjenu sadašnjeg statusa. Manje više svi bi bili za zadržavanje statusa quo. A zadržavanje statusa quo vodi potpunom propadanju tih banja kao važni turistički resurs na kojima baziramo strategiju razvoja turizma u Srbiji. Našim banjama su potrebne nove investicije, nova ulaganja, potrebni su partneri. To ne znači samo privatizaciju tih banja i prodaju, to znači i javno-privatno partnerstvo. Želimo dakle da država učestvuje u rekonstrukciji izgradnje tih banja zajedno sa privatnim partnerima. To podrazumeva različite vrste strateški partnerstava i ulaganja stranog kapitala, opet i države. Negde će to podrazumevati i prodaju i potpunu privatizaciju. Prema tome, model će biti
različito. Ono što mi moramo da rešimo, to su imovinsko-pravni odnosi u desetak tih banja i to je nešto na čemu sada radimo. Nije jednostavno jer želimo da sve bude pravno čisto, ali povoljna okolnost je što zaista imamo zainteresovanih i stranih i domaćih investitora i kupaca za te banje. Mi sa njima smo u stalnom kontaktu, razgovaramo, oni obilaze te destinacije, još ništa ne saopštavamo jer nemamo šta u ovom trenutku, ništa nije konkretno, da bi želimo da podižemo očekivanja, jer manje više su to za sada oni koji pokazuju interes za ulaganje i investicije. Kada bude nešto konkretno i kada se napravi neki praktičan korak, onda ćemo o tome obaveštavati javnost. Na društvenim mrežama grupa Vranjanaca pokrenula je peticiju u kojem se od gradskih vlasti traži otkazivanje ovogodišnje kulturno-turističke manifestacije Dani Vranja, na kojoj bi po ceni od 3 miliona dinara trebalo da nastupe Neverne bebe, Alen Islamović i Željko Šašić. Potpisnici peticije zahtevaju da novac bude uplaćen za troje obolelih Vranjanaca, kojima su sredstva neophodna za lečenje retkih bolesti i ovaj predlog je potpisalo do sada više stotina građana. Međutim, gradska uprava u Vranju listu danas je saopštila da će Dani Vranja biti održani bez obzira na peticiju građana koja je pokrenuta, te da sredstva obezbeđena delom iz gradskog budžeta 1 milion, a ostatak od sponzora, a zamenik gradonačelnika Antić je naveo u izjavi za lokalni portal OK Radio da u Vranju ne postoji fond za lečenje lica od retkih bolesti i da to svakog treba uraditi u interesu onih građana kojima je ta pomoć neophodna. On se zalaže i za promenu koncepta manifestacije i veće uključivanje vranjske dijaspore, da ima izuzetno pametnih i darovitih ljudi i ističe da za sad nije stigao nikakav zvanični zahtev za otkazivanje manifestacije. Dani Vranja kao kulturno-turistička manifestacija koja se poslednjih 12 godina održava, uvek na kraju leta, osmišljena je kao projekat koji treba promovisati kulturne vrednosti samog Vranja, ali da građanima Juga Srbije predstavi nastupe najkvalitetnijih predstavnika muzičke scene Srbije. Počeo asfaltiranje dela deonice autoputa Grdelica Caričina dolina na koridoru 10, saopštili su danas Koridori Srbije. Tako trasa južnog kraka koridora 10, koja je najteža deonica kroz Grdeličku klisuru, dobija svoj prvi asfalt. U pitanju je trasa autoputa i mostovi od tunela Predajane do Caričine doline dužine 4650 metara. Investitor tog projekta su Koridori Srbije, dok je izvođač radova Trace Group Hold PLC Mostovik iz Bugarske. Izvođenje ovih radova finansira Evropska investiciona banka, a ugovorena vrednost radova iznosi 37,51 miliona evra. Deo koridora 10 kod Grdeličku klisuru za građevinare predstavlja veliki izazov, izuzetno je tehnički zahtevan teren za izgradnju. U školi u Beliševu kod Vladičinog Hana organizovan je volonterski kamp Crvenog krsta na kome učestvuje stotinu volontera, omladinske terenske jedinice dr. Justin Popović iz Vranja i Crvenog krsta iz Bujanovca kao i edukatori. Druže se i edukuju, znaju iz prve pomoći, znači oni stari volonteri prenose znanje mlađima. Uče ih da u slučaju nezgoda pomognu sebi i drugima. Organizovane su i tribine, predavanja o trgovini ljudima, bolestima zavisnosti. Edukatori promovišu humane vrednosti. Stotinu volontera je u kampu, prvi put među njima su i aktivisti Crvenog krsta iz Bujanovca. Kroz omladinski volonterski kamp u Beliševu i drugim mestima u okolini Vranja za 13 godina prošlo je oko 1000 volontera. Generalna proba uoči starta u jesenjoj trci za bodove bila je uspešna za domaći tim Vranjske banje člana zone Jug u odnosu na Dinamo koji još uvek nije definisao standardni sastav za šampionat u Prvoj ligi Srbije. Prijateljski susret u Vranjskoj banji između domaćeg zonaša i prvoligaša iz Vranja pre stotina gledalaca na terenu kraj železničke pruge završen je nerešenim rezultatom 1-1. Dinamo je u 19. minutu golom Novajlije Vidića poveo sa 1-0, a na 1-1 izjednačuje Mitić u 36. minutu. U drugom poluvremenu Dragan Antić, trener Dinama, izveo je drugih 11 igrača u želji da što pre selektira standardni sastav za start u šampionatu Prve lige. U ponedeljak
ponedeljak 21. augusta, kada Vranjanci u Zemunu treba da odmere snage sa domaćim Teleoptikom, ekipom koja predstavlja igračku bazu Beogradskog Partizana. Fudbaleri Vranjske Banje, predvođeni trenerom Zoranom Stanojkovićem, pokazali su da će igrati značajniju ulogu u predstojećem šampionatu Zone Jug, koji počinje 19. augusta, kada Banjčani gostuju Vlasotincu, gde ih dočekuje domaća Vlasina. Vranjanci Andrija Stamenković i Marko Dinčić nalaze se na spisku za pripreme u sastav kickboks reprezentacije Srbije za juniore, koja se održava na Tari od 16. do 28. avgusta. Igor Mladenović, trener kickboks kluba Vranje, kaže za portal Info Vranjske da su ove pripreme za Evropske juniorsko prvenstvo koje će biti održano septembra u Makedoniji. Inače, ovi takmičari su sa svojim kolegama boravili na predpripremama prošle nedelje na Besnoj Kobili. Sastav čine 30 takmičara, kaže Mladenović. Andrija Stamenković, član kickboks kluba junior, takmiči su u kategoriji do 57 kg, dok se Marko Dinčić takmiči u kategoriji do 60 kg kao član kickboks kluba Vranje. Ovogodišnje igre na vodi biće organizovane večeras i sutra sa početkom od 18 časova na gradskom bazenu Kunjak u Vladičinom Hanu. Za takmičenje se prijavili od 14 ekipa, po 4 muške i 2 ženska učesnika u svakoj ekipi. Predsjednik Sportskog saveza opštine Vladičin Han, Avram Stanojević, istakao je da osmišljeno 10 igrica na vodi sa neophodnim rekvizitima. Također rekao je da žiri čine profesori fizičkog vaspitanja iz Hana. Bazen je spreman za početak takmičenja, kaže direktor Sportskog centra Kunjak Dragan Krstić, i dodaje da se radi bezbednosti angažovane spasilačke ekipe. Polufinale i finale igara na vodi biće organizovani u subotu 19. avgusta. Pokrovitelj i organizator manifestacije Sportski savez opštine Vladičin Han. Kažu meteorolozi da će do subote biti sunčano i veoma toplo uz porast dnevne temperature, koja će i u petak i u subotu biti iznad prosečnih vrednosti. U četvrtak u popodnevnim satima na jugu i istoku zemlje očekuju se kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. U subotu, noć na nedelju, vreme se kvari prvo u severnom delu zemlje, a onda i u celoj Srbiji. Za kraj dnevnika smo vam pripremili jednu servisnu informaciju. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra u četvrtak 17.8. bez napajanja električnom energijom ostaće deo Vranjske Banje kod železničke stanice, i to u periodu od 8 do 15 časova, dok će centar Vranjske Banje sa selima na potezu Izumno-Slivnica Prvonek ostati bez napajanja u periodu od 10 do 15 časova. Pratili ste dnevnik televizije Info Plus. Ostanite uz nas, prijatno večer.